Trend povećanja broja putnika je konstantan, pa ćemo infrastrukturnu podršku na graničnim prelazima morati da poboljšamo, kazao je na preskonferenciji načelnik Regionalnog centra granične policije Jug Siniša Jokić. Tako da smo prinuđeni da ćemo morati o infrastrukturnoj da poboljšavamo rad na tim graničnim prelazima i vjerovatno da povećavamo broj službenika koji rade granične provjere, a sve u standardima po šengenskom akcionom planu kao što se radi i u zemljama Evropske unije. Na aerodromu Tivat je za 11 mjeseci registrovano 1.357.302 putnika, što je za 9,18% više nego u uporednom periodu. Iako interesantan podatak da smo 31. augusta ove godine kontrolisali milionitog putnika, što je za 10 dana ranije nego 2018. godine, odnosno 20 dana ranije nego u 2017. godini. Isto je bitno istaći da je na aerodromu Tivat terminal 2 počeo sa radom 19.6., tako da smo malo poboljšali te infrastrukturne uslove za rad naših službenika i uopšte za bolju kontrolu putnika. U ovom periodu službenici granične policije spriječili su 138 nezakonitih prelazaka, otkrili 71 falsifikovani dokument, oduzeli 14 vozila visoke klase, pronašli 57 lica po Interpolovim potjernicama, a po nacionalnoj 33. Kontrolisali smo lica koja se nalaze u operativnim evidencijama 477, ovdje se radi o bezbednostno interesantnim licima, licima pod pojačanim nadzorom i licima za kojima je raspisana plava potjernica. Izdato je 476 prekršajnih naloga na graničnim prelazima, po zakonu o graničnoj kontroli 141 i po zakonu o strancima 335. Pronađeno je u jednom slučaju oružje, jedan okvir sa 6 komada municije. Imali smo jedan slučaj neprijavljenog novca na graničnom prelazu Sukobin, znači to je zajednički granični prelaz sa policijom Republike Albanije i tu je otkriveno 100.350 eura koje nisu prijavljeni, to je preuzela po protokolu o zajedničkoj saradnji carina Republike Albanije. U tri slučaja smo imali oduzete cigarete, znači 230 šteka i 15 kg rezanog duvana, u dva slučaja smo imali oduzimanje ribe, 290 kg i ukupna količina i u 24 slučaja smo imali otkrivene narkotike na graničnim prelazima. Znači, najveća zaplena na prelazima je bila 45 kg. I u nadzoru državne granice ostvareni su dobri rezultati. Otkriveno je 215 nezakonitih prelazaka koji su najizraženiji tokom ljetnje sezone. U pokušaju nelegalnog prelaska državne granice spriječeno je 253 lica. Readmisija je bila u 6 slučajeva, to je sa policijom Republike Hrvatske. Zatečeno lice u izvršenju krivičnih djela 10, u izvršenju prekršaja 1071 lice. Dobri rezultati ostvareni su i prilikom kontrole legalnosti boravka stranih državljana, a veliki problem u radu regionalnog centra svakako su migracije. U širokom spektru nadležnosti granične policije tokom ove godine izdvojilo se potpisivanje sporazuma i konvencije o policijskoj saradnji zemalja jugoistočne Evrope, sporazum o zajedničkim patrolama duž državne granice sa Albanijom, sprovođenje protokola o privremenom režimu na južnoj granici sa Hrvatskom, te sporazum o zajedničkim patrolama duž državne granice Crne Gore sa Bosnom i Hercegovinom i memorandum o razumijevanju sklopljen sa Italijom.